Svaka poruka, svaki video poziv, svako digitalno plaćanje i svaki video koji prijeđe planet putuje kroz gotovo nevidljivu infrastrukturu. Ispod 1000 metara vode, u potpunom mraku, kabeli tanji nego što se čine povezuju cijele kontinente. Tako se proizvodi i instalira tajna okosnica interneta. Priča o podmorskom kabelu počinje mnogo prije nego što dotakne vodu. Počinje s uobičajenim, obilnim i naizgled jednostavnim materijalom, silicijevim dioksidom. Silicijev dioksid prisutan je u kvarcnom pijesku, ali vrsta stakla koja omogućuje prijenos svjetlosti tisućama kilometara zahtijeva ekstremnu čistoću. Sitna metalna čestica, mikroskopski mjehurić ili minimalna varijacija u kemijskom sastavu mogu utjecati na prijenos signala i pretvoriti savršeni dio u budući kvar. Stoga prvi korak uključuje odabir i pročišćavanje sirovine. Pijesak bogat kvarcom se ekstrahira, pere, filtrira i odvaja od nečistoća poput gline, oksida, mineralnih fragmenata i organske tvari. Upotrebljiva frakcija predstavlja samo dio obrađenog materijala. Ostatak može završiti u građevinarstvu, talionici ili cestama, ali dio namijenjen optičkim vlaknima mora proći mnogo rigorozniju razinu kontrole. Pročišćeni silicijev dioksid zatim se transformira u ključnu strukturu koja se naziva predoblik. Predoblik je posebna staklena šipka koja u uvećanoj veličini sadrži unutarnju arhitekturu budućeg vlakna. Njegova jezgra i omotač imaju različita optička svojstva. Ova razlika omogućuje da svjetlost bude ograničena unutar jezgre i da se kreće naprijed unutarnjim odbijanjem, čak i kada se vlakno savija unutar određenih granica. Za proizvodnju predoblika silikatna cijev rotira na tokarilici dok se zagrijava plamenom izuzetno visoke temperature. Unutra cirkuliraju kemijski plinovi, reagirajući i taložeći mikroskopske slojeve stakla. Svaki sloj precizno modificira indeks loma, odnosno način na koji se svjetlost kreće unutar materijala. Ovaj proces može trajati mnogo sati, jer se ponavlja sloj za slojem dok se ne izgradi savršeno kontrolirana optička struktura. Zatim se cijev zagrijava dok se unutarnji slojevi ne stvrdnu, postanu prozirni, a središnja šupljina ne uruši. Rezultat je čvrsta, teška i naizgled jednostavna šipka. Međutim, unutra je geometrija koja će voditi svjetlost desetljećima već prisutna. Prije nastavka, predoblik se pregledava optičkim i mehaničkim metodama. Traže se pukotine, mjehurići, neprozirna područja, kemijska kontaminacija ili bilo kakva nepravilnost koja bi mogla uzrokovati gubitak signala. Kada predoblik prođe testove, odnosi se u toranj za izvlačenje. Tamo se događa jedna od najimpresivnijih transformacija procesa. Šipka se postavlja na vrh vertikalne strukture i polako se spušta u peć koja doseže temperature blizu 2000 stupnjeva Celzija. Staklo omekšava, a iz njegovog donjeg kraja počinje izlaziti filament. Ovaj filament se rasteže vučnim kotačima dok ne dosegne promjer od samo 125 mikrometara. Preciznost mora biti apsolutna. Dobiveno vlakno je tanje od ljudske dlake, ali može mjeriti desetke ili stotine kilometara ako se proizvodi kontinuirano. Laserski senzori mjere njegov promjer u stvarnom vremenu, a sustav prilagođava brzinu povlačenja kako bi održao konstantnu vrijednost. Gotovo neprimjetna varijacija mogla bi utjecati na prijenos svjetlosti ili oslabiti vlakno tijekom sastavljanja kabela. Odmah nakon povlačenja vlakno dobiva zaštitne premaze. Prvo se nanosi fleksibilni unutarnji sloj, dizajniran za apsorpciju malih naprezanja i zaštitu stakla. Zatim se dodaje čvršći vanjski sloj. Oba su očvrsnuta ultraljubičastim svjetlom. Staklo je enkapsulirano unutar polimernog premaza koji povećava ukupni promjer na oko 250 mikrometara i štiti ga od vlage, abrazije i mikropukotina. Vlakno se zatim podvrgava ispitivanju čvrstoće. Propušta se kroz sustave zatezanja koji otkrivaju slabe točke. Ako postoji mikropukotina, nit se lomi tijekom ispitivanja, a taj dio se odbacuje prije nego što se sakrije unutar kabela dugog 1000 kilometara. Mjeri se i slabljenje, što pokazuje koliko se signala gubi dok svjetlost putuje. U podmorskim sustavima ovaj gubitak mora biti izuzetno nizak, jer se svaki dijelić računa kada signal prelazi cijele oceane. Odobreni vlakni su označeni bojama. Ovo kodiranje omogućuje njihovo prepoznavanje tijekom sastavljanja, spajanja i održavanja. Zatim se mogu snopati u trake ili umetnuti u labave cijevi koje sadrže gelove ili materijale za blokiranje vode.
Ove cijevi omogućuju vlaknima određeno unutarnje kretanje bez izravnog doživljavanja naprezanja kabela. Iako vlakno već može prenositi informacije, još je uvijek previše krhko da bi preživjelo u oceanu. Mora postati dio mnogo složenije strukture. Podmorski kabel može izgledati jednostavno izvana, ali zapravo je višeslojni inženjerski komad. Njegova je misija zaštititi izuzetno osjetljiva staklena vlakna dok prolaze kroz neka od najsurovijih okruženja na planetu. U dubokoj vodi kabel je pod ogromnim pritiskom, na niskim temperaturama i u potpunom mraku. Bliže obali suočava se s još agresivnijim opasnostima, sidrima, kočarskim mrežama, stijenama, strujama, valovima i pomorskim prometom. Izgradnja počinje oko snopova optičkih vlakana. Cijevi koje ih sadrže postavljaju se uz elemente čvrstoće. Ove komponente mogu uključivati aramidna vlakna, armaturne šipke ili metalne žice. Njihova je funkcija apsorbirati napetost tijekom polaganja i spriječiti naprezanje na staklene niti. U mnogim izvedbama cijevi su spiralno raspoređene oko središnje jezgre. Ova geometrija raspoređuje sile i omogućuje kabelu da bude fleksibilan bez ugrožavanja vlakana. Dodaju se i materijali koji blokiraju vodu. Ako bi se vanjski omotač oštetio u bilo kojem trenutku, voda bi mogla putovati unutar kabela i utjecati na velike dijelove. Kako bi se to spriječilo, koriste se gelovi, napuhane trake ili superupijajuće niti koje brtve vlagu. Ovi materijali se šire u kontaktu s vodom i blokiraju njezino uzdužno širenje. Na morskom dnu čak i mali prodor vode može postati ogroman problem ako se ne obuzda. Zatim se nanosi polimerni premaz. Sklop zatim prolazi kroz ekstruder koji nanosi kontinuirani sloj plastičnog materijala oko unutarnje strukture. Ovaj premaz štiti od abrazije, vlage i izravnog kontakta s okolinom. Kabel se hladi, suši i označava tehničkim informacijama. Zatim počinje mehaničko ispitivanje. Savija se, podvrgava ciklusima napetosti, torzije, gnječenja, udaraca i savijanja. Istovremeno, svjetlosni signali se šalju kroz njegova vlakna kako bi se provjerilo da optička kvaliteta ostaje netaknuta. Podmorskim kabelima također je potreban bitan element – energija. Iako informacije putuju putem svjetlosti, optičkim repetitorima postavljenim duž rute potrebna je energija. Ovi repetitori pojačavaju signal u redovitim intervalima kako bi kompenzirali akumulirane gubitke. Za napajanje, kabel uključuje metalne vodiče koji prenose istosmjernu struju iz terminalnih stanica smještenih na kopnu. Repetitori su robusne kapsule, dizajnirane za rad desetljećima bez održavanja. Nakon što se postave na oceansko dno, pristup njima je izuzetno skup i složen. Zato se podvrgavaju strogim ispitivanjima prije nego što se integriraju u sustav. Moraju izdržati tlak, koroziju, toplinske promjene i godine kontinuiranog rada. Njihova lokacija se precizno izračunava na temelju udaljenosti, očekivanog gubitka vlakana i karakteristika veze. Oklop kabela varira ovisno o području. U dubokim vodama, gdje je ljudska aktivnost manja, kabel može biti relativno lagan. Tamo je glavni izazov izdržati proces polaganja, pritisak i kontakt s morskim dnom. U blizini obale situacija se mijenja. Plitke vode koncentriraju većinu rizika. Ribarski brodovi, koče, sidra, luke, stijene i valovi mogu oštetiti kabel. Iz tog razloga obalni dijelovi dobivaju deblji oklop s jednim ili više slojeva čeličnih žica. Ova razlika čini podmorski kabel varijabilnom strukturom. Nisu svi dijelovi iste debljine ili težine. Dio koji prelazi abisalnu ravnicu na velikoj dubini može biti mnogo tanji od dijela u blizini plaže. Ruta je projektirana sa specifičnim segmentima, od kojih je svaki proizveden s odgovarajućom razinom zaštite. Kabel nije samo jednolična linija. To je niz dijelova prilagođenih rizicima morskog dna. Prije utovara na brod, svaki segment se namotava i pažljivo skladišti. Ali logistika je počela mnogo prije toga. Inženjeri moraju proučiti podvodnu rutu pomoću sonara, bespilotnih vozila i geoloških podataka. Cilj je pronaći stabilan, siguran i popravljiv put. Najkraći put rijetko je i najbolji. Ponekad je bolje putovati stotine dodatnih kilometara kako bi se izbjegli podmorski kanjoni, vulkani, geološki rasjedi, područja s velikom količinom ribolova, brodski putovi ili zaštićena područja. Oceansko dno nije mirna ravnica. Ima planine, doline, pukotine, meke sedimente, stijene, padine i aktivna područja.
Loše postavljen kabel može visjeti između dvije točke, trljati se o stijenu ili pasti u nestabilno područje. Zato planiranje može trajati godinama. Prikupljaju se karte, dozvole, studije okoliša, podaci o pomorskom prometu i sporazumi s vlastima u raznim zemljama. Nakon što je ruta odobrena, kabel se proizvodi točnim redoslijedom kojim će biti postavljen. Ovaj dio je ključan. Dijelovi se utovaruju na plovila za polaganje kabela pažljivo izračunatim redoslijedom. Segmenti koji se moraju prvi položiti pozicionirani su za lak pristup. Obalni dijelovi, dubokomorski dijelovi, repetitori i dijelovi za spajanje organizirani su kao kontinuirani postupak. Plovila za polaganje kabela imaju ogromne spremnike gdje se kabel namotava u spiralu, sloj po sloj. Utovar može trajati tjednima. Operateri i strojevi prate napetost, radijus savijanja i redoslijed svakog zavoja. Nepravilan prijelaz, preoštar zavoj ili neravnomjerna napetost mogu uzrokovati probleme tijekom postavljanja. Neki brodovi mogu nositi 1000 kilometara kabela. U prekooceanskim projektima nekoliko plovila može raditi s suprotnih krajeva dok se ne susretnu na mjestu spajanja. Prije isplovljavanja sve se provjerava. Navigacijski sustavi, dinamičko pozicioniranje, kočnice, valjci, krmeni tobogani, podvodna vozila, alati za spajanje, oprema za testiranje, komunikacije i rezervni dijelovi. Vremenski okvir je također važan. Uzburkano more utječe na točnost polaganja. Operacija zahtijeva da veliki brod polako napreduje nevidljivom rutom, dok istovremeno ispušta kabel koji mora precizno pasti na morsko dno. Polaganje je trenutak kada godine inženjeringa postaju prava linija na morskom dnu. Kabel napušta brodski tank, prolazi kroz strojeve za kontrolu napetosti i spušta se kroz krmu putem sustava valjaka poznatog kao tobogan. Odatle ulazi u vodu i počinje se spuštati na morsko dno slijedeći izračunatu krivulju. Ova krivulja ovisi o dubini, brzini broda, težini kabela, struji i brzini izlaska. Ravnoteža je osjetljiva. Ako se kabel prebrzo lansira, može se prekomjerno nakupiti na morskom dnu i formirati petlje ili zapetljane dijelove. Ako se lansira presporo, izložen je prekomjernoj napetosti i može se oštetiti prije nego što dosegne morsko dno. Brodski sustavi kontinuirano prilagođavaju brzinu, silu kočenja i položaj. Cilj je da kabel dodirne morsko dno na predviđenoj točki, bez da je zategnut poput užeta ili skupljen poput labavog užeta. Dinamičko pozicioniranje broda je ključno. Umjesto sidrenja, brod koristi računalno upravljane potisnike kako bi precizno ostao na planiranoj ruti. Senzori kompenziraju vjetar, valove i struje. Svako odstupanje je važno, jer kabel mora pasti preko terena koji je prethodno istražen. Mali pomak može ga odvesti prema stijeni, padini ili području nestabilnog sedimenta. U dubokoj vodi kabelu može trebati dugo da stigne do morskog dna. Ako dubina prelazi nekoliko kilometara, značajna duljina ostaje suspendirana između broda i oceanskog dna. Ovaj vertikalni presjek stvara napetost i zahtijeva vrlo preciznu kontrolu procesa. Kočnice, remenice i mjerni sustavi neprestano rade kako bi osigurali da se kabel spušta bez slobodnog pada ili preopterećenja. Repetitori se postavljaju na precizne točke tijekom polaganja. Veći su i teži od standardnog kabela, pa se njihov prolaz kroz strojeve pažljivo kontrolira. Nakon što se polože na morsko dno, integrirani su u liniju. Njihov je zadatak godinama pojačavati optički signal, napajan strujom koja putuje kroz unutarnje vodiče. Svaki repetitor funkcionira poput tihe stanice usred oceana, bez operatera, svakodnevnog održavanja ili vanjskog svjetla. U blizini obale proces postaje složeniji. Tamo se kabel ne ostavlja uvijek jednostavno na morskom dnu. U mnogim područjima zakopava se kako bi se zaštitio od sidara, mreža, struja i ljudske aktivnosti. To se radi pomoću podvodnih plugova ili daljinski upravljanih vozila koja kopaju rov u sedimentu. Neki sustavi koriste mlazove vode pod visokim tlakom za fluidizaciju morskog dna i omogućavanje potonuća kabela. Sediment ga zatim ponovno prekriva. Bespilotne podvodne letjelice UAV prate operaciju i prenose slike i podatke u stvarnom vremenu. Njihove kamere, sonar i senzori omogućuju provjeru položaja kabela, dubine ukopa i uvjeta tla. Ako se pojavi stijena, neočekivani nagib ili loše oblikovan rov, operateri mogu prilagoditi brzinu plovila, modificirati napetost ili ispraviti postupak.
Iskrcavanje na obalu je zasebna operacija. Kraj kabela se dovozi na obalu pomoću malih brodova, plutača, ronilaca ili specijaliziranih vozila. Na plaži ili u pripremljenom području luke kabel se polaže kroz podzemne kanale do terminalne stanice. Ova stanica je tehnička zgrada gdje se podvodna infrastruktura spaja na kopnene mreže. Tamo se nalazi oprema za prijenos, napajanje, nadzor i upravljanje. Kada se dva dijela trebaju spojiti na moru, izvodi se spajanje. Ova operacija zahtijeva izuzetnu preciznost. Krajevi kabela se vade, pripremaju i pažljivo otvaraju kako bi se pristupilo vlaknima. Svako vlakno se čisti, poravnava i spaja s odgovarajućim vlaknom pomoću topline. Optički spoj mora generirati najmanji mogući gubitak. Zatim se zaštićuje mehaničkim slojevima, brtvama, poklopcima i otpornim elementima koji vraćaju robusnost kabelu. Spajanje usred oceana može trajati danima. Tijekom tog vremena brod mora održavati svoju poziciju, zaštititi kabel i provjeriti svaki spoj. Nakon završetka provode se optički testovi kako bi se osiguralo da svjetlost ispravno teče. Tek tada se kabel vraća u vodu i polaganje se nastavlja. Instalacija je završena kada oba kraja dosegnu svoje terminalne stanice. Ali sustav još nije operativan. Prvo se provodi sveobuhvatan niz testova. Signali se šalju kroz sva vlakna. Mjeri se slabljenje, odziv repetitora, električni kontinuitet, optička snaga, stabilnost, veze i integritet svakog segmenta. Tehničari uspoređuju rezultate s parametrima dizajna. Ako sve radi unutar očekivanih parametara, kabel je certificiran. Od tog trenutka nadalje, sustav je integriran u globalnu mrežu. Podaci počinju putovati kao svjetlosni impulsi kroz vlakna koja prelaze cijele oceane. Međunarodni video poziv, bankovni transfer, internetsko pretraživanje ili film koji se struji s udaljenog poslužitelja mogu proći kroz istu infrastrukturu. Korisnik doživljava trenutnu vezu. Pod morem, ta neposrednost ovisi o godinama dizajna, proizvodnje, testiranja, dozvola, navigacije i preciznosti. Podmorski kabeli također zahtijevaju praćenje i održavanje. Iako su dizajnirani da traju desetljećima, mogu se oštetiti. Najčešći uzroci javljaju se u blizini obale, gdje ribolovi sidrenje predstavljaju značajne rizike. Kada se otkrije kvar, operateri lociraju točku pomoću optičkih i električnih mjerenja. Brod za popravak zatim putuje do područja, vadi kabel specijaliziranim alatima, reže oštećeni dio, izrađuje nove spojeve i ponovno ga postavlja na morsko dno. Ovo održavanje pokazuje stvarne razmjere, infrastrukture. Internet se čini trenutnim i eteričnim, ali ovisi o fizičkim objektima koji se mogu slomiti, popraviti i ponovno postati funkcionalni. Svaki podmorski kabel je podvig globalnog inženjerstva. Počinje kao niti stakla proizvedene s mikroskopskom čistoćom, postaje oklopna struktura sposobna izdržati ocean, a konačno ga polažu brodovi koji napreduju metar po metar nevidljivim rutama. Na morskom dnu, gdje sunčeva svjetlost ne dopire i pritisak drobi svaku slabu strukturu, leži bitan dio modernog života. Kontinenti ostaju povezani tankim, tihim i gotovo nepoznatim linijama. Unutar njih ne putuju brodovi, gorivo ni roba. Putuje svjetlost. I u tom svjetlu kreće se ogroman dio svjetskih informacija.